Novi Pazar i gužva u saobraćaju je ono što karakterizira naš grad u posljednjih mjesec dana. Velike gužve te kolone vozila pretežno tokom popodneva su intenzivirane. U centru grada najveća gužva, a vozači biraju načine da izbjegnu gužvu uprkos nemogućnosti. Obzirom da je Novi Pazar iz godine u godinu sve atraktivniji, samim tim brojni građani susjednih gradova dolaze tokom ljetnje sezone, ali i oni koji žive van granica Srbije dolaze zbog svojih porodica. Mnogi građani izražavaju nezadovoljstvo jer čekaju i po 10 minuta da pređu ulicu preko pješačkog prijelaza. Iz taksi centara preporučuju da građani kojima nije neophodno izaći vozilom u grad, da to učine na drugi način jer kažu rad taksija je veoma otežan jer nema načina da se gužve izbjegnu.